Alo. Alo. Dobar dan. Pa šta se to dešava, Bog te mazo, kako to voziš? Ha? Pa čekaj bre čovječe, ne možeš tako, ideš kroz selo ovako, Bog te tvoj. Ti spavaš, a konj ide, gdje go... Molim te, izvini. Odakle si? Sačekaj, gdje ćeš? Samo da ovamo krenem kod... Dok kreneš kobilu tamo. Ajde brzo. Ovamo. Ili imaš ličnu kartu pa ćemo? Ne. Kući. Pa kako ideš bez lične karte? Kako si krendive? Kako? Na starom dana. Ajde stani sad ti. Ajde stani. Potom kada mi je to pripravo. Odakle ideš ti sad, Bog? Iz Kikinde. Umoran sam skroz. Jesi ti pio? Ništa nisi pio? Kako sam ništa. Mogu da zuvam kod dođe. Ajde sad.